Minut za svetu Božju reč. Sada nastavljamo dalje i čitamo od 52. do 55. stiha. Dakle, nastavljamo ovo izlaganje Asafovo i kaže: povede narod svoj kao ovce i vodi ih kao stado preko pustinje, vodi ih pouzdano i oni se ne bojaše i neprijatelje njihove zatrpa more i dovede ih na mesto svetinje svoje, na ovu goru koju zadobi desnica njegova, odagna ispred lica njihovog narode, žrebom razdeli njihovo dostojanje i po šatorima njihovim naseli kolena Izraelova. I sada ovdje imamo u 4 stiha, dakle, taj izlazak iz Egipta opisan, gde kaže: vode i povede narod svoj kao ovce i vodi ih kao stado preko pustinje. I to kada čitate drugu knjigu Mojsijevu, vi možete vidjeti i 3. Mojsijevu i 4. i ponovljeni zakon, vi možete vidjeti kako ih je Bog vodio i Isus Navin kad ih je uveo na taj prostor. I vodi ih pouzdano i oni se ne bojaše, a neprijatelji njihove zatrpa more. Mi znamo kada je Bog otvorio more pred svojim narodom, oni su prešli preko mora. Ta najelitniji deo Egipćana, vojske njihove, je krenuo za njima u poteru i oni su poginuli svi. I kaže istorija da Egipćani na taj prostor narednih 40 godina nisu došli uopšte do obale da pokupe tela, ništa, jednostavno su se bojali, toliki je strah bio u njih. I dovede ih na mesto svetinje svoje, na ovu goru koju zadobi desnica njegova. Naravno, imamo Sinejsku goru gde im je Bog dao 10 zapovesti, ali pošto ovde govori on, dakle on govori o Jerusalimu i o Sionskoj gori gde je bio Solomonov hram. I odagna ispred lica njihovog, ispred naroda, čitave te narode, odagna ispred lica njihovog narode, žrebom razdeli njihovo dostojanje, to je nasledstvo, zemlju, i po šatorima njihovim naseli kolena Izraelove. I to imate opis u Mojsijevim knjigama kako je koje pleme Jakovljevo dobilo koji posed zemlje u nasledstvo. I Bog je ispunio sve te reči upravo na njima, tačno onako kako im je i obećao. Dakle, Božja reč koja je izrečena da će to učiniti, on je to učinio. Naravno, ovdje je to rečeno samo u 4 stiha, ali to obuhvata drugu Mojsijevu, 3. Mojsijevu, 4., 5. Isusa Navina, prva dnevnika, onda knjigu o sudijama, prvu carevima, drugu carevima, sve do Davida, do 1000 godina pre Hrista, kada se to proročanstvo ispunilo. To je dato Avramu. Od Avrama do Davida je prošlo 1000 godina, a od Avrama do Hrista je prošlo 2000 godina, a od stvaranja do Avrama je prošlo 2000 godina. Tako da se Božja proročanstva ispunjavaju parcijalno, po segmentima, i mi smo generacija ljudi koja živi pred drugi slavni Hristov dolazak, kada treba taj segment da bude ispunjen u naše vreme, drugi Hristov dolazak, uništenje greha, vaznesenje pravednih, i tamo gde je Božji tron, tamo ćemo biti jedan dan sa Bogom, ovdje će proći 1000 godina, onda se spuštamo tu sa Novim Jerusalimom. Dakle, Biblija govori o tim etapama plana spasenja i mi se nalazimo u toj posljednjoj fazi etape plana spasenja, i neka nas Bog blagoslovi da budemo verni, a ne neverni, kao što su Jevreji bili neverni ili kao što su Egipćani bili tvrdoglavi, da mi to ne budemo. Amin. Lep pozdrav svima.